lokalne izbore u Nikšiću prati naš Boris Gagić. Kako je protekao izborni dan? Izborni dan protekao je mirno, to je najvažnija vijest koja dolazi iz Nikšića. Ranijih dana bilo je tih najava, nagovještaja, nekih špekulacija i političkih prepucavanja između predstavnika opozicije, prije svega prvenstveno Demokratskog fronta i vladajuće DPS-a o tome ko bi eventualno mogao izazvati neke nerede u Nikšiću. Toga danas nije bilo u ovom drugom po veličini gradu u Crnoj Gori. Isto tako iz lokalne izborne komisije kažu da nisu zabilježene ni neke veće nepravilnosti u toku ovog izbornog ciklusa. U 20 sati trebalo je da su zatvoreni svih 138 biračkih mjesta u gradu Nikšiću i u njegovoj okolini. Što se tiče izbornog pobjednika, jasno je, to su partije koje su izašle na ove izbore, prije svega dakle DPS i Socijaldemokrate. Iz DPS-a su ranije poručili da se nadaju da bilo ko da pobjedi na ovim lokalnim izborima će nastaviti i tamo gdje se stalo u protekle 4 godine. Iz Socijaldemokrata kažu radit će i u buduće za dobrobit svih građana, svih u Nikšiću. Inače, ove dvije partije su u koaliciji i na državnom nivou. U naredne 4 godine evo, vodit će vlasti na lokalnom nivou ovdje u Nikšiću. 41 odbornik je u lokalnoj skupštini. To 41 mjesto u buduće podijelit će ljudi iz DPS-a i Socijaldemokrata. Opozicija je bojkotovala izbore. Kažu, dokaz je ovo samo da je uveden ovdje u Nikšiću jednopartijski sistem vlasti. Oporba je pratila izborni proces, ali nije sudjelovala na izborima. Što je to značilo za izlaznost? Zadnja informacija o izlaznosti govori da je do 18 sati i 30 minuta na lokalne izbore u Nikšiću izašlo 43% upisanih birača. Njih je u biračkom spisku u Nikšiću 58.500. Podsjećam, prije 4 godine na lokalnim izborima glasalo je 70% Nikšićana. Inače, i same opozicije pratili su sam izborni dan i izlaznost. Oni barato informacijama do 17 sati. Iz Demokratskog fronta kažu do tada na izbore je izašlo 37,5% birača. Oni su bili ustrajani da će bojkotovati dakle izbore u Nikšiću. Tražili su da se prije svega raščisti ova afera državnog udara iz oktobra prošle godine. Ponavljali su, dok se to ne desi, ne mogu se održati demokratski ni fair izbori Nikšiću. Isto tako i danas zahtijevaju da se ti izbori opet ponove kada se steknu uslovi, isto kao i izbori na državnoj razini vlasti. Iz DPS-a su im kratko poručili, opozicija je bila svjesna da će ove izbore izgubiti u Nikšiću i zbog toga nisu na njih ni izašli. Inače, predstavnici opozicije bili su predsjednici dakle lokalnih biračkih odbora na nekih 60-70 mjesta u Nikšiću. Bio je to Boris Gagić koji se javio iz Nikšića.